Imamo pravo na odgovor, nećemo popustiti pred pritiscima. U telefonskom razgovoru Scholz je pozvao Iran na deeskalaciju, ali je isto tako dobio odgovor iranskog predsjednika. Iranski predsjednik Masud Pazeškian obavio je razgovor sa njemačkim kancelarom Olafom Scholzom povodom najava da bi Iran već u ovoj sedmici mogao napasti Izrael. U telefonskom razgovoru Scholz je pozvao Iran na deeskalaciju, ali je isto tako dobio odgovor iranskog predsjednika. Ističući diplomatska rješenja, Iran nikada neće popustiti pred pritiscima, sankcijama i maltretiranju, te smatra da ima pravo da odgovori na agresore u skladu sa međunarodnim normama, rekao je iranski predsjednik. S druge strane, iz Berlina je naglašeno kako je Scholz apelovao na predsjednika Irana da učini sve što je moguće da spriječi dalju vojnu eskalaciju. Scholz je izrazio zabrinutost zbog opasnosti od regionalnog sukoba na Bliskom istoku, saopšteno je iz Scholzovog kabineta. Podsjećamo, izraelski novinar i reporter medija Axios Barak Ravid izjavio je kako Iran vrši intenzivne pripreme za napad na Izrael. Iran je poduzeo značajne korake na pripremi raketa i bespilotnih letjelica, slično onima koje je proveo prije napada na Izrael u aprilu. Izrael i Sjedinjene Američke Države još uvijek ne znaju vrijeme napada, rekao je Ravid. Citirao je jednog izraelskog zvaničnika. Iranci otvoreno signaliziraju svoju odlučnost da izvedu napad uz izjave da će ovaj napad premašiti onaj koji su izveli u aprilu. Iranske izjave ne odražavaju nikakvo povlačenje, mišljenja je Ravid. Putin: Ukrajina želi da destabilizuje Rusiju Kurskom ofanzivom. Neprijatelj će sigurno dobiti dostojan odgovor, a svi ciljevi koji su pred nama će bez sumnje biti ostvareni. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je u ponedjeljak da Ukrajina svojim upadom na jug zemlje pokušava potkopati rusku stabilnost, ali da u tome neće uspjeti, prenosi Reuters. Gubici ukrajinskih oružanih snaga se dramatično povećavaju, uključujući među najspremnijim jedinicama, jedinice koje neprijatelj prebacuje na našu granicu, rekao je Putin na televizijskom sastanku s najvišim sigurnosnim dužnosnicima i regionalnim guvernerima. Neprijatelj će sigurno dobiti dostojan odgovor, a svi ciljevi koji su pred nama će bez sumnje biti ostvareni. Putin je rekao da se čini da Ukrajina pokušava da poboljša svoju pregovaračku poziciju u ratu, ali da ne može biti govora o pregovorima sa neprijateljem kojeg je optužio da gađa civile u svojoj operaciji u regiji Kursk. Rekao je da Ukrajina pokušava usporiti napredovanje Rusije na drugim dijelovima fronta, ali da ruske snage i dalje napreduju. Ukrajina nije javno otkrila cilj operacije koja je zatekla Rusiju nespremnu nakon mjeseci postepenog ruskog napredovanja u istočnoj Ukrajini. Putinovi komentari bili su najdetaljniji do sada otkako je Ukrajina izvela šokantni prekogranični napad 6. augusta. Pojavili su se sa ciljem da pokažu kontrolu nad situacijom i projektuju povjerenja da šok ofanziva neće uspjeti. Ali Putin je također poručio zvaničnicima da budu spremni da se situacija pogorša prije nego što postane bolja. Neprijatelj će nastaviti da pokušava da destabilizuje situaciju u pograničnoj zoni kako bi uzdrmao unutrašnju političku situaciju u našoj zemlji, rekao je odgovarajući na izvještaj o situaciji koji je dostavio guverner Brjanska, drugog pograničnog regiona. Stoga, ako je danas oblast Brjanska relativno mirna, to ne znači da će ista situacija ostati i sutra. Guverner Kurske oblasti, govoreći na istom sastanku, rekao je da Ukrajina kontroliše 28 tamošnjih naselja i da su njene snage napredovale 12 km u rusku teritoriju.
blizu 1600 fanatičnih Jevreja upalo u kompleks Al-Aqsa, među njima najmanje dva izraelska ministra. Blizu 1600 fanatičnih Jevreja pod zaštitom izraelske policije upalo je u kompleks Al-Aqsa u okupiranom istočnom Jerusalemu, prenosi agencija Anadolia. U saopštenju uprave islamskih vakufa navodi se da su Jevreji upali u Al-Aqsu u velikim grupama i pod zaštitom izraelske policije. Dodaje se da su fanatični Jevreji potom podigli izraelske zastave u dvorištu kompleksa Al-Aqsa. U saopštenju je naglašeno da postoji zabrinutost da će fanatični Jevreji upasti i u džamiju Al-Aqsa. Izraelske grupe pozvale su na upad u Al-Aqsu povodom jevrejskog vjerskog praznika Tiša Baava. Najmanje dva izraelska ministra pridružila su se stotinama izraelskih ilegalnih doseljenika u upadu u kompleks Al-Aqse. Kako navodi izraelski Jinet, krajnje desničarski ministar za nacionalnu sigurnost Itamar Ben-Gvir, njegov kolega ministar Jecak Vaserlauf i član Kneseta iz stranke Likud Amit Halevi upali su u kompleks povodom praznika Tisha B'Av. Naša politika je da se dozvoli jevrejska molitva, rekao je Ben-Gvir prilikom upada u Al-Aqsu. Nakon njegovog komentara, kabinet izraelskog premijera Benjamina Netanyahua objavio je saopštenje u kojem se navodi da se izjavom Ben-Gvira krši tamošnji status quo. Oko 2250 izraelskih doseljenika upalo je u kompleks i obavilo talmudske vjerske rituale. Otkako je postao ministar nacionalne sigurnosti 2022. godine, Ben-Gvir je do sada 6 puta ulazio u Al-Aqsu. Izraelske snage zatvorile su puteve koji vode do starog grada u Jerusalemu i rasporedile stotine vojnika te nametnule stroga ograničenja Palestincima koji pokušavaju da uđu u džamiju. Tokom jevrejskih vjerskih dana i praznika dodatno poraste broj upada u Al-Aqsu. Nakon Meke i Medine, džamija Al-Aqsa je treće najsvetije mjesto na svijetu za muslimane. Jevreji kompleks džamije Al-Aqsa nazivaju Brdo Hram, a neki smatraju da su se tu nekada nalazili prvi i drugi starojevrejski hram. Izrael je okupirao istočni Al-Quds, Jerusalem, tokom arapsko-izraelskog rata 1967. godine. Anektirao je cijeli grad 1980. godine u potezu koji međunarodna zajednica nikada nije priznala. Kupovina luksuznih automobila za premijera i ministre u Federaciji Bosne i Hercegovine je vrhunac bahatosti. Sramotna odluka vlade Federacije Bosne i Hercegovine da izdvoji 1,6 miliona konvertibilnih maraka za kupovinu automobila premijeru i ministrima umjesto za kupovinu letjelica namijenjenih za gašenje požara još jednom potvrđuje da nametnuta vlast nema nimalo odgovornosti i osjećaja za potrebe građana, saopšteno je iz stranke Demokratske akcije. Iz ove partije su reagirali na odluku vlade Federacije Bosne i Hercegovine da kupi 1,6 miliona KM vrijednosti luksuznih automobila i džipova. Poznato je da je vlada Fadila Novalića 2023. godine izdvojila 30 miliona konvertibilnih maraka za kupovinu letjelica za gašenje požara. Aktuelna vlast je taj novac preusmjerila na udovoljavanje želja HDZ-u Bosne i Hercegovine i kupovinu glasova za skupljanje parlamentarne većine. Umjesto da u ovoj godini isprave tu katastrofalnu grešku i nabave neophodne letjelice za gašenje požara, odlučili su novac utrošiti na vlastiti komfor. Zbog takvog bezobzirnog pristupa građani su prepušteni sami sebi dok požari uništavaju višestoljetne šume i pustoše mukotrpno stvaranu imovinu. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je u nepunih 8 mjeseci ove godine građane zadužila za čak 600 miliona konvertibilnih maraka. Pored tolikih zaduženja i rasta prihoda od poreza, nedostaje novca za kapitalne projekte, gašenje požara, lijekove, povećanje penzija i plaća, jeftiniju struju, kulturu i ostale obaveze, ali ima za kupovinu luksuznih automobila premijeru Nerminu Nikšiću i ostalim
ministrima. Takav odnos predstavlja vrhunac sebičnosti i bahatog poigravanja sa strpljenjem javnosti. Jasno je da aktuelna vlast nema legitimitet i naklonost naroda, ali bi trebala imati minimum obraza i obzira prema građanima, naveli su u svom saopštenju iz stranke Demokratske akcije.